بودیم فادر. Molimo jednu minutu pozdravu. Amo stare! Pouz down, balanç. Rapsi mi var? Hvala, stavite liniju. Diplome i nagrade će u Lučki Mesovi peto, profesionalni šampion u boksu. Evo, aplauz za šampiona. Peto mjesto, Elvir Bić. Četvrto mjesto, Envi Šunje. Treće mjesto je Damir Kučanin. Kotare! Aplauz za ovu dvojicu Sarajeva. Tarik, Tarik, Tarik! Drugo mjesto, Tarik Kajana! Novi šampion je Almi Đankovi! Tare je šampion! Udar ga pjel. Želio bih da kažem da je večerašnji sponsor Totike prehrane firma Vejder koja će nam nagraditi, znači, svakog pobjednika sa paketom svojih proizvoda. Tu je Anel Katler, Enis Katler. Volimo takvića, da su svi imali začinami. Nema mene. Ima tebi. Daniel Miklić.